Poljoprivrednici ovu godinu opisuju jednom od najtežih u poljoprivrednoj proizvodnji. Pretrpjeli su brojne udare koji su uticali na samu proizvodnju. Najveći je onaj financijski zbog poskupljenja repromaterijala, pa su mnogi, uprkos nastojanjima i radu, danas u minusu. Nisu zadovoljni planiranim iznosom podrške poljoprivrednoj proizvodnji naredne godine. Naime, nacrtom budžeta za 2023. godinu predviđena su sredstva od 9 miliona konvertibilnih maraka, što je manje za oko 4 miliona u odnosu na budžet tekuće godine. Znači, od prošle godine do danas input ili ulazi koji utječu na poljoprivrednu proizvodnju su povećani negdje i do 100%. Počev od mineralnog gnojiva koje je ošlo 3 puta, od naftnih derivata koji su otišli najmanje 80% do 100%, sjemenske robe i svega ostaloga, radne snage i svega ostalo. Pa evo, kada je u pitanju komplet proizvodnja ove godine, poljoprivredna proizvodnja, ja dosta suosjećam sa svim kolegama, proizvođačima, jer svaka proizvodnja nosi svoj teret. Evo, što se tiče mljekarstva, mi smo od početka godine imali velike nedaće koje su nas pratile od samog proljeća i rusko-ukrajinska kriza koja je dosta utjecala na naše proizvodnje iz razloga to što smo mi veliki potrošači mineralnih đubriva koje koristimo u proizvodnji svojih kultura i proizvodnji stočne hrane za svoja grla. Imali smo neka poskupljenja što se tiče repromaterijala, to jest mineralnog đubriva koji dolazi direktno iz Rusije, nekih čak 300%. Imali smo poskupljenje goriva, znači, koji se isto tako koristi za našu poljoprivrednu mehanizaciju, sa neke marka i 80 prošle godine do prije rusko-ukrajinske krize, pa evo do skoro na 3,5 marke. A dok smo imali također isto jednu veliku sušu ove godine koja je znatno uticala na usjeve koje su zasađene na našim parcelama, tako da smo mi ove godine znatno posijali površina onoliko koliko smo planirali, međutim lošom gnojidbom i manje korištenje mineralnih đubriva smo također imali umanjene prinose i samim tim dosta nekvalitetniju hranu za naša grla. Što se tiče otkupa, mi smo imali uredan otkup. U ostalom, evo, rećemo da je cijene mlijeka nisu baš pratile trend poskupljenja mineralnih đubriva i također goriva, stočne hrane, znači koncentrata koji koristimo u proizvodnju mlijeka. U Tuzlanskom kantonu je u toku jesenje sjetve u 2021. i proljetne sjetve u 2022. zasijano 5320 hektara poljoprivrednog zemljišta strnim žitima, što je za 423 hektara manje u odnosu na prethodnu godinu. I u ovogodišnjoj jesenjoj sjetvi u Tuzlanskom kantonu zasađeno je oko 420 hektara strnih žita manje nego u prethodnoj godini, što nagovještava i značajno lošiju narednu žetvu, ali i tešku situaciju u kojoj se nalaze poljoprivrednici ovog kantona, ali i šire. Ovogodišnji urod u skoro svim granama poljoprivrede bio je umanjen. Skupa jesenja i proljetna sjetva doprinijela je da mnogi odustaju od poljoprivredne proizvodnje. Pa evo, mi smo u proteklih godina imali veoma značajnu proizvodnju mlijeka kad je u pitanju naš Tuzlanski kanton, gdje smo proizvedli nekih 30-35 miliona litara, međutim na kraju 2021. godine mi smo imali proizvodnju od 29,5 miliona. Evo danas, kada je u pitanju drugi kvartal, izlazak drugog kvartala, pola godine, mi smo imali 1,5 milijuna litara manje mlijeka, što znači da ćemo na kraju godine izaći vjerovatno na nekih 5 miliona litara mlijeka manje. 30 miliona litara mlijeka u protekloj godini su kao 1/3 potreba stanovništva Tuzlanskog kantona. I mislim da, evo, direktno je uključeno između 2 i 3 hiljade domaćinstava koji se bave proizvodnjom mlijeka. Sve su to pretežno porodične farme i farme gdje radi u sklopu jedna porodica. Evo, tako je i moja farma.
mi jednostavno smo postali nerentabilni. Naše proizvodnje su postale u gubitku što se tiče poslovanja, a mi sami znamo da firme, možemo reći za sebe da smo mi firme, da koje posluju u negativnom poslovanju. Mislim da njihov vijek trajanja nije dug, to se može potrajati nekih 5-6 mjeseci i jednostavno mi se gasimo. Na području Tuzlanskog kantona svakodnevno sam kao predsjednik udruženja upućen i imam informacije da se svakodnevno gase farme, da ljudi jednostavno više ne vide sebe u tome. A to bi trebali da naša vlast, to jest vlada Tuzlanskog kantona, malo uzme obzir te ljude, jer jednostavno gubitkom, ne gubitkom samo proizvodnje, već gubimo ljude na našem kantonu koji će jednostavno put naći u nekim drugim državama. Iako su cijene mlijeka i mliječnih proizvoda znatno porasle u trgovinama, mljekarima to ne donosi veći profit. Cijene otkupa ostale su iste. Bez financijske pomoći nadležnih, poljoprivredna proizvodnja će se znatno smanjiti. Ja sam dosta puta pričao na tu temu što se tiče otkupne cijene mlijeka i jednostavno me to zaboli kada nekada odem u market, pogledam te cijene mlijeka na marketu, jednostavno čovjeku se onehrabri me u mom poslu, jer ja naplatim to mlijeko između 80 i 85 feningi po litru, a u marketu ga plaćaju naši građani 2 marke i 60 do 3 marke. Ja kažem, evo, da damo i uputu našim građanima da mi proizvođači mlijeka nismo baš osjetili slast tog poskupljenja, mada bi trebali znatno više da naplatimo tu cijenu mlijeka, jer vidi, evo, mi smo jedini proizvođači na svijetu koji proizvedu proizvod i moramo ga dati po cijeni onako kako otkupljivači želi. Što se tiče otkupne cijene mlijeka, trenutno mi na farmama nas košta proizvođače, znači litar mlijeka između marke i marke 20. A što se tiče podrške Tuzlanskog kantona i Ministarstva poljoprivrede Tuzlanskog kantona, za mljekarstvo je potrebno izdvojiti nekih 5 i 6 miliona da bi ostale ove proizvodnje rentabilne i da bi funkcionisali, evo, u ovom pravcu, znači da bi ove godine ne bi gasli proizvodnje. Mi smo spremni da radimo i na toj nekoj pozitivnoj nuli. Kada je riječ o proizvođačima krastavca kornišona na području Federacije Bosne i Hercegovine, ove godine u poređenju sa prošlom je manje za skoro 1000, što se u konačnici odrazilo i na plasman ovog proizvoda na tržište. U odnosu na prethodnu godinu, proizvodnja je manja za 40% ili blizu 3000 tona. Pa evo, od posljednjih nekoliko godina imamo jednu složenu situaciju kad se radi o proizvodnji kornišona krastavca, s obzirom na to kultura koja zahtjeva dosta ruku, dosta radne snage, a tim poslom se uglavnom bave ona sitna domaćinstva i domaćinstva čija je ili dopuna ili osnovna djelatnost, tako da s obzirom da imamo stalnu situaciju radne snage koja odlazi, sve je manje onih koji to rade, tako da imamo jednu godinu koja je teška iza nas, posebno gledajući na vremenske uvjete, i kad još na to dodamo da smo repromaterijali koji su upotrebljavaju u proizvodnji kornišona krastavca su značajno poskupili, i iz tog razloga vjerovatno smo imali i nešto sa biotehnologijom nego koja bi bila da smo imali sve u redovno, to jest da smo imali normalne cijene, ili da su cijene krastavca pratile poskupljenje repromaterijala, tako da zaočekivati je da u narednom periodu imamo značajniji problema ako ne dođe do nekakvog osvješćivanja, ako ovi koji bi trebali donositi odluku o ovim poticajnim mjerama koje trebaju svakako podržati u proizvodnji, jer rekao sam da okuplja veliki broj ljudi, to jest, na primjer, moja firma koja se bavi ovom proizvodnjom okuplja 400 do 500 kooperanata, a tako još 2-3 firme na području kantona, samo pričamo, tako da tu uključeno oko 1500 porodica, kako im po 3 člana, 5000 ljudi nešto radi tu. Ako vrlo brzo na tom ne budemo poduzeli nešto, ili ono što sad vidimo iz prijedloga ovog nacrta za poticaje, praktično su oni predvidjeli da smanje podrške, što bi za nas pogubno bilo, jel, u svakom slučaju, jer najmanje toliko koliko bi inflatorna kretanja, koliko bi bila, trebali imati 20% povećanje,
a da ne pričamo da su ulazni repromaterijali značajno poskupili, nije to 20%, to je uglavnom 100% ili više od 100% za ulazne materijale koji ulaze u proizvodnju hrastavca, a samim tim i radna snaga je poskupila, iako vi to radite sobom, više vas sad nije 3 marke, nego 5 maraka. Iz tog razloga on očekuje i podršku vlasti i povećanje cijene otkupa. Do nas je stalo da riješimo problem povećanja cijene otkupa, a svakako do onih koji odlučuju u ovoj državi, bilo bi veoma važno da razumiju ovaj trenutak, da ne dođemo još u dublju dubiozu i napravimo problem da ostanemo bez ove proizvodnje. Ono što može biti zabrinjavajuće u narednom periodu je i smanjen interes uzgajivača za ovu djelatnost, koja bi, ukoliko bi bila dodatno podržana uz poticaje, bila dobra prilika za izvoz i dodatnu dobru zaradu. Što se tiče otkupa, otkup je izvršen potpuno. Mi smo imali smanjenu proizvodnju značajno ovoj godini. Rekao sam da je doprinio dosta vrijeme i ulazni inputi koji su korišteni, koji su izrazito bili skupi, koji su nedovoljno mjeri odrađeni, tako da mime 40% koje su imali smanjenje je isto tako se odraslo i na prodaju tog, jer ako nemamo robe dovoljno, onda ne prodajemo i iz tog razloga smanjio se dohodak. A neko koji je ušao u proizvodnju, on je već planirao koliko će zaraditi. I ako zarađuje manje, on već kaže ja sam izgubio. Iz tog razloga počinje razmišljati da će to sljedeće godine raditi ili to neće raditi. Pa da, mi smo obavili neke preliminarne razgovore, sad svake godine ima odlazak, imaš starenje, ima onih koji odlaze, ima onih koji pada interes. Tako da, zaočekivati, ako nešto brzo ne poduzmemo, da će doći do pada proizvodnje. Federacija je glavni proizvođač, jer u Republici Srpskoj je vrlo malo toga, imamo mi na tom području, ali vrlo malo je nam proizvodnje na tom dijelu. Glavnina proizvodnje je Tuzlanski kanton i Krajina. Znači, Bijački kanton gore, to su nekakve područja gdje se vrši ova proizvodnja. Poljoprivrednici u Tuzlanskom kantonu se nadaju da će im nadležni pomoći da uspiju stabilizirati stanje na način da će povećati izdvajanja za poljoprivredu i ruralni razvoj za narednu godinu. Međutim, nacrtom budžeta usvojenim u prošloj sedmici za ovu oblast predviđeno je 9 miliona konvertibilnih maraka, što je skoro 30% ili 4 miliona manje u odnosu na budžet u tekućoj godini. O tome je razgovarano na sastanku predstavnika svih grana poljoprivrede. Obzirom da je inače poljoprivredna proizvodnja u padu na našem kantonu, sa ovakvim prijedlogom mi bi došli u totalni kolaps. I današnji sastanak ima upravo taj cilj da damo prijedlog koji je najniži taj iznos koji bi bio, koji bi mogli donekle podmiriti naše poljoprivredne proizvođače da opstanu i da nastave sa poljoprivrednom proizvodnjom. To je jedan od drugih razloga. Jedan od prvih razloga. Drugi razlog je taj što bi inače ostali trebali da razmisle o tome, oni koji kreiraju takvu politiku, da bi mi trebali da proizvedemo dovoljno hrane za naše stanovništvo i da se na takav način utječe bar koliko toliko na cijene na tržištu koji su jako visoke. Svaki predsjednik iz svoje oblasti, iz svog treba da da otprilike analizu kako je bilo povećanje. Na osnovu te kompletne analize mi trebamo da izgradimo krajnji, znači naš onaj iznos koji bi bio, koji bi trebalo uvesti u nacrt budžeta za sljedeću godinu. Budžet u prošloj godini je bio 585 miliona, sad je stavljen 565, ne znam zbog čega, kad znamo da je tendencija rasta svega i punjenja budžeta bio najmanje 20% gore i sa nekih 2,1% što je bilo izdvajanje za poljoprivredu u odnosu na prošlu godinu, sad je palo na 1,6% u odnosu na taj postojeći budžet koji po meni nije realan, koji treba da bude daleko veći. Evo, u konsultaciji sa predsjednicima udruženja poljoprivrednika u kantonalnoj privrednoj komori Tuzla, u kome učestvuje 14 udruženja proizvođača, mi smo uz neke kratke konsultacije i pravljenje kalkulacija troškova proizvodnje koji se očekuju u ovoj godini, 2023. godini, na bazi troškova koje smo imali u prošloj godini, smatramo da prijedlog iznosa sredstava od 9 miliona u nacrtu budžeta je nedovoljan
obzirom da smo ovu godinu završili sa 12 miliona i 800 hiljada konvertibilnih maraka i to je, da kažemo, bila kap pomoći u moru nedaća koje su srele i koje su bile prepreke u proizvodnji u toku ove sezone. Tako da, evo, mi smo ovdje uz te konsultacije i priče išli u pravcu kako i na koji način pomoći vladi Tuzlanskog kantona i Skupštini da prepoznaju pravu problematiku šta se dešava u ovoj branši, jer ako imamo na umu da je posljednji sastanak članica Evropske unije u Tirani, jedna od tačaka je bila prehrambena sigurnost Evropske unije, iako znamo da je proizvodnja hrane u Evropskoj uniji definisana jednom, da kažemo, rečenicom, a to je da se proizvede dovoljna količina hrane za 500 miliona stanovnika Evropske unije sa hranom poznatog kvaliteta, odnosno provjerenog kvaliteta. Mi ovdje moramo pod hitno sjesti, napraviti brzo jedan snimak situacije i stanja raspoloživih sredstava i krenuti direktno u pregovore sa svim ovim udruženjima kako i na koji način održati proizvodnju, održati zaposlene ljude u ovoj proizvodnji, a osnovni cilj, krajnji cilj jeste da povećavamo domaću proizvodnju hrane za vlastite potrebe. Jer bez prehrambene suverenosti mi ćemo, da kažemo, ovdje u sastavu Evropske unije izgleda najgore proći, jer u nedostatku hrane doće do divljanja cijena, povećanja uvoza i naravno tu će građani najviše da ispaštaju. Evo, gledajući iskustvo, prošlogodišnje iskustvo, odnosno ove godine, kad su u pitanju bili i rebalansi budžeta u toku godine, mi smo vrlo aktivno radili i slali svoje prijedloge i naravno jedan dio tih prijedloga vlada je prihvatila i usvojila. I mi očekujemo i od vlade Tuzlanskog kantona i Skupštine da će ove naše prijedloge koje radimo na osnovu baza podataka koje imamo isključivo sa terena, stanja proizvodnje, da će prepoznati ovu problematiku i shvatiti situaciju u kojoj se nalazimo i kakvo je stanje trenutno u Evropskoj uniji, trenutno svjetsko stanje u proizvodnji hrane. Ako imamo povećanje cijena inputa, prije svega goriva i đubriva koji su ključni u proizvodnji hrane, onda svi ovi rebalansi koji su dati u toku ove godine bukvalno potrošeni su na gašenje požara da se održi bilo kakav nivo proizvodnje koji imamo. Mi treba da budemo svjesni da sa trenutnom proizvodnjom koju imamo u Tuzlanskom kantonu podmirujemo svega 1/3 svojih potreba. Mi moramo raditi nešto da taj iznos bude bar preko 50%. Obzirom da se poskupljenjima ne vidi kraj, poljoprivrednici zahtijevaju od kantonalne vlasti povećanje sredstava za poljoprivrednu proizvodnju za narednu godinu. Umjesto planiranih 9, traže sredstva od oko 20 miliona konvertibilnih maraka ili 3,5% budžeta. Ono što je pored iznosa kad su u pitanju sredstva za podršku novčane podrške u poljoprivrednoj proizvodnji i ruralnom razvoju, mi ovdje isto tako imamo taj problem vremenskog perioda kada ta sredstva stižu na teren, odnosno kada stižu u ruke poljoprivrednika. Mi ćemo također sa ovog sastanka apelovati da se izmijeni i program i procedure dodjele ovih sredstava, jer ukoliko ne budemo interventno djelovali da u proljetnom periodu koji nas čeka ne budu li imali poljoprivredni proizvođači sredstva na svojim računima i aktivno praćenje stručnih osoba na terenu da se zasiju sve te površine, mi onda ne moramo uopšte razmišljati jesu li dovoljne količine koje su predložene ili one koje ćemo mi tražiti kad je u pitanju poljoprivredna proizvodnja Tuzlanskog kantona. Mi ovdje pokušavamo da probudimo svijest svih onih koji odlučuju da ispod 3,5% svako izdvajanje koje je manje od 3,5% iz budžeta Tuzlanskog kantona ne znači ništa ovim ljudima koji se bave ovom proizvodnjom i koju oni direktno financiraju iz tekuće proizvodnje.
Naši poljoprivredni proizvođači nisu dobro došli ni u kakve banke, trenutno koriste najčešće kreditna sredstva iz mikrokreditnih organizacija, tako da i to je upitno jer su svi prezaduženi i niko više ne daje nikakav materijal na oček ili odgođeno plaćanje. Tako da očekujemo da će biti sluha kod onih koji donose ove odluke i s obzirom na povećanje budžeta od rasta cijena, priliva sredstava koji dolazi u budžet, nadamo se da će biti sluha da se izvrši izmjena i dopuna zakona o novčanim poticajima, gdje će se, kad je u pitanju određivanje procentualnog iznosa koji sada stoji do 3%, staviti da minimum 3,5% bude izdvajanje od iznosa budžeta, a to bi u ovom slučaju prema sadašnjem stanju bilo negdje blizu 20 miliona konvertibilnih maraka za poljoprivrednu proizvodnju u 2023. godini. Zaključci sastanka poljoprivrednika bit će upućeni nadležnima od kojih očekuju da kreiraju politike koje će biti u korist proizvođača i generalno građana. Nadaju se da će vlada i Skupština Tuzlanskog kantona interventno djelovati.